Dragi naši koridaši, slušaj sada dobre vijesti, spremite se, Stijena Cazin ponovo gori, ko će koga da obori. Subota 1.8. godina je ova sa početkom u 11 sati. Braća Mehmedović vam predstavljaju najjači ljetni događaj. Bum Bum Koridu, toga dana, bit će borbi i megdana. Očekuje vas 19 mega borbi kakve regija još nije vidjela. U arenu će doći i kroz Stijenu Cazin proći najljući šampioni. Od borbi dana izdvajamo neke. Ide, sve bolja od bolje. Udara Delija braće Mehmedović, naputalja Šahida Omedlića. Garonja vlasnik Vino i Darko Škoro protiv runde Aco Gavrilović. Ide Zlatonja Brahke Mevića na Goluba braće Tračalića. Afrika vlasnik Sidiša Mandić nasuprot Jelonje vlasnik Muhamed Pandžić. Putin vlasnik Musfedin Majetić ide na Megran Jablanu vlasnik Miloš Tomić. Brizan od braće Majetić i Medonja vlasnik braća Lekić. Bijeli od braće Hafizović protiv Jelenka koalicija Čađavica. Brizan Mersad Karić, Kukan Milan Galić i sinovi. Jablan Goran Radić, Vili braća Mehmedović. Španac Home Trans, tajkun Amir Kučuković. Ruško Ajdin Nuhić, Golub Safet Avdić. I još dosta atraktivnih borbi zbog kojih vrijedi doći i do Stijene kod Cazina poći. Nemate Ferića bez pravog narodnog veselja. Očekuje vas vrhunski šator, hladno piće, vruće pečenje i muzički program uživo za pamćenje. Uz Bilju, Eli i prateći bend. Voditelj programa, kralj dobre atmosfere, Azem Čavuš. Zato, dragi moji koridaši, ne propustite najveće narodno veselje u krajini, subota 1.8.2026. Stijena Cazin. Dođite da slavimo tradiciju i uživamo u najboljim borbama bikova. Medijski sponsor ekipa BH Korida 4 rudara i narodni portal. Korida kod braće Mehmedović, mjesto gdje se rađaju šampioni. Svi ste dobrodošli, sem kiše, vidimo se!